ako Bog da, neću služiti ovde u hramu na Vaskrs, nego sutra uz Božju pomoć idemo na Kosovo i Metohiju, u Pećku patrijaršiju i služit ćemo tamo svetu liturgiju, proslaviti Vaskrsenje Hristovo, proslaviti život, proslaviti pobedu nad grehom, smrću i najvećim našim neprijateljem, đavolom, i moliti se za radost, za mir u svakom čoveku i među svim ljudima, moliti se za čitav naš narod i za sve ljude sa kojima živimo, gde god da se nalazimo, ali i za čitav svet.